Dame i gospodo, dobar večer. Ja bih prvo zahvalio kolegi Đuri Caparu što me pozvao. Đuro me prvo pitao za mišljenje o studiji ekonomskog utjecaja projekta Golf Park Srđ na grad Dubrovnik. Raz glas. Đuro me prvo privatno pitao što mislim o toj studiji, da bi onda od njega dobio i poziv da ovdje večeras govorim. Moj zadatak je sukladno tome govoriti o toj studiji, a neću izlaziti iz tog okvira. Dakle, zadaća mi je da večeras procijenim, naravno u glavnim okvirima, tu studiju, što zapravo nije nimalo teško, budući da se radi o relativno kratkom tekstu, koji po mojoj ocjeni nikako ne zadovoljava bilo kakve kriterije ekonomske ili financijske struke. Razlog zašto sam ovdje je isto što se bavim političkom ekonomijom zajedničkih dobara, političkom ekonomijom prostora, a prostor je jedan resurs koji zadnjih desetljeća u svijetu sve više dolazi u žižu, s obzirom na to da se poduzetnici orijentiraju sa klasičnih projekata koji možda više ne nose toliku profitnu stopu, na projekte koji se tiču kapitalizacije nekih, u ovom slučaju, prirodnih resursa, što se onda pretače u njihov profit, a sa druge strane, oni troškovi obično nisu jasno izraženi ili se čak mogu nakon nekog vremena iskazati. Primarna stvar, dopustite mi da kažem, kod razlikovanja investicija u realne aktivnosti, za razliku od ovakvih investicija koje potiču, potencijalnih investicija koje potiču usluge, je u tome što investicije u realne aktivnosti, odnosno industriju, su rezistentnije s obzirom na održavanje određene razine zaposlenosti, dakle s obzirom na održivost neke ekonomije u vremenu, za razliku od usluga općenito, a pogotovo turizma, koji ima visoku elastičnost potražnje, što znači da to vi bolje znate i na svojoj koži, da tako kažem, od mene, s obzirom da je volatilnost turističke potrošnje velika. U Dubrovniku, naravno, ne toliko koliko u nekim ostalim krajevima Hrvatske, ali sve jedno. Druga stvar je ovo što sam rekao, da projekti koji primarno nastoje kapitalizirati na prostoru, odnosno na prostornoj renti, zapravo dovode u pitanje vaš način života, vas koji živite onda u ovom slučaju podnožju nekog takvog projekta. Uvodno studija je iz 6. mjeseca 2010. godine, napisao je gospodin Bajro Sarić iz tvrtke Effect. Studija ima 33 stranice, odnosno sastoji se od 12 poglavlja i kao treće je naveden zaključak. Ta poglavlja su redom o turističkoj ponudi grada Dubrovnika, o potrebi izgradnje golf parka Dubrovnik, koncepcija golf parka Dubrovnik, tehnički podaci i troškovnik ulaganja, izravne financijske koristi za grad Dubrovnik, posredne financijske koristi za grad Dubrovnik itd. Vidim da mi nije stalo sve na ovaj slajd, sve do zaključka. Neke citate ću ovdje navesti, tako da ćete moći barem dobiti dojam o toj studiji. Naravno, budući da je u međuvremenu postala javna, onda ono što govorim je vrlo lako provjerljivo. Ja bih se mogao sa autorom načelno složiti oko potrebe nekih novih sadržaja za grad Dubrovnik, ali ne kao stručnjak iz turizma, jer to nisam, nego kao osoba koja je nekoliko puta već bila u Dubrovniku i na Koločepu.
i koje je samo trebao neki drugi kulturni zabavni sadržaj kada sam na večer izlazio u grad. Međutim, i to poglavlje je, a pogotovo ona poglavlja koja se direktno tiču moje struke, to su poglavlja koja procjenjuju ekonomske učinke ovog potencijalnog projekta, su vrlo, vrlo kratka. Dakle, ja bih rekao načelna, odnosno vidjet ćete na što mislim kada kažem paušalna, pa čak i izmišljena, mogu reći, s obzirom da ne znam od kuda dolaze te brojke. Ton je apologetski. Ja ću se truditi da moj ton ne bude apologetski, ali samo po sebi to nije problem. Problem je što se u toj studiji, a koja pretendira biti, kao što se zove, utjecaj projekta Golf Parka Dubrovnik na lokalnu ekonomiju grada Dubrovnika, problem je što se ne razmatraju mogućnosti niti jednog jedinog drugog projekta. Na tome vi niste u mogućnosti kao neki stručnjak, ako to jeste, procijeniti potpune efekte ovog projekta vis-a-vis ostalih mogućnosti koje to morate uzeti u obzir, a niste. Problem na koji se stalno ukazuje se vidi i u ovoj takozvanoj studiji. Zapravo studiji sam stavio navodnike jer mislim da je to prejak termin za ovaj tekst koji je napisan. Nije navedeno točno tko ulaže i u što. Poseban problem je infrastruktura, dakle pitanje je ko će snositi te troškove. Ako navodite samo prihode u nekoj studiji, to ne mora značiti ništa. Jer ja mogu imati super ideju koja će nositi prihod od ne znam koliko milijardi eura, a ako iza toga stoje troškovi koji su veći od toga, to znači da će taj projekt nositi gubitak. Na mnogo mjesta u studiji se navode prihodi i to ne po pravilima financijske struke. Nije jasno na temelju koje metode se dolazi do financijskih iznosa koje se navode u studiji. Zato kažem da te brojke mogu biti izmišljene. Dakle, ja na temelju onoga što sam pročitao, te 33 stranice, još manje zapravo ako oduzmete naslovnicu i neke podatke o autorima i samom tekstu, nije uopće jasno od kuda dolaze te brojke. Dakle, možete imati metodu usporedbe, možete imati metodu procjene na neki drugi način, ali ne možete, ukoliko tvrdite da je to studija, ne možete napisati broj i ne objasniti od kuda dolazi, ukoliko naravno ne dolazi iz popisa želje investitora koji je tu studiju sročio. Jer koliko vidim, praksa u Republici Hrvatskoj po kojoj sam investitor izrađuje studiju i procjenjuje nekakav utjecaj na okoliš i ekonomiju se nastavlja i u ovom slučaju. Ono što je posebno problematično i što je opet identificirano već u stavovima inicijative Srđe naš, autor zaključuje na strani 28 u jednom kratkom pasusu koje ću poslije prikazati, da ne postoje oportunitetni troškovi tog projekta. Dakle, on dosta se kaže da nema alternative i zaključuje da ne postoje oportunitetni troškovi, dakle bilo što bi moglo narušiti onda kvalitetu života ili performanse lokalne ekonomije grada Dubrovnika zbog tog projekta. Ukratko samo o nekim primjedbama ovoj takozvane studiji. Mnogi iznosi studije su pogrešno izračunati. To odaje jednu razinu neozbiljnosti. Možete napraviti neku grešku, ali ono što je puno veći problem je što autor studije ne svodi te iznose na sadašnju vrijednost. Naime, taj projekt ima dugi niz godina efektuiranja. Sama studija iz 2010. što je već datum koji je debelo iza nas. Da biste vi govorili, ako govorite o iznosima koji će kapati da li grad Dubrovniku, investitoru ili državi Hrvatskoj, vi morate, ako je to u 2000, čak i sljedećeg godine, 2013, a kamoli 2015 ili 2020, morate reći taj iznos iz te godine nije isti iznos koji vi danas imate.
tipična stvar izreka golub, možemo se poslužiti tome, znači golub na grani nije isto što i vrabac na ruci, odnosno ako danas, dopustite samo ukratko, ako netko ne zna za izračun sadašnje vrijednosti, ako uložite 100 kuna na banku s kamatnom stopu 10%, za godinu dana ćete imati 110 kuna. E sad, znači tih 110 kuna koje ćete dobiti na današnji dan 2013. danas ne vrijedi 110 kuna, nego vrijedi samo 100 kuna. To je, vi morate u nekom tekstu koji se naziva studijom ekonomskog utjecaja, vi morate reći koliko ti iznosi vrijede na današnji dan da biste mogli uspoređivati te iznose. Dakle, ne možete uspoređivati kruške i jabuke. Eto, da navedem još jednu poslovicu. Nije navedeno na temelju čega je procijenjen broj zaposlenika na tom projektu golfa na Srđu. Što kažem, možda to neko zna, ali ako to stavi u taj dokument, ja moram znati po kojoj je to metodi izračunato, jer je temeljno načelo nekog znanstvenog ili stručnog rada, ne mora biti znanstven, da vi te brojke onda možete provjeriti. Eto, ja ih ne mogu jer nemam na temelju čega. Autor navodi i kategoriju turističkog multiplikatora, a tu se radi zapravo o efektuiranju potrošnje u gradu Dubrovniku na ukupan bruto domaći proizvod koji se ovdje stvara. U Hrvatskoj je to problem sa turizmom jer imate golemu uvoznu komponentu. Prema tome, vi ovdje potrošite 100 kuna, ali tih 100 kuna možda većinom ide u inozemstvo, s obzirom da kupujete inozemne proizvode ili pak usluge, jer investitor je, ne znam sa kojeg otočja, ali uglavnom nije u blizini Dubrovnika, prema tome Djevičanski otoci ili slično, prema tome i taj profit onda ne odlazi direktno u neke lokalne ruke, ajmo reći, nego nekim strancima. Što opet kažem, ne mora predstavljati problem samo za sebe, ali ako kažete da turistički multiplikator 1,73, neću ulaziti sad u detalje, vi morate reći zašto bi onda Dubrovnik bio drugačiji od bilo kojeg drugog mjesta na Hrvatski, zašto bi on imao veći taj multiplikator, odnosno veću domaću komponentu od inozemne komponente. Što se tiče samo grada Dubrovnika, naravno da bi gradska vlast trebala izraditi studiju utjecaja ovakvog jednog projekta na lokalnu ekonomiju, ali i na okoliš. To je van svake dvojbe. Ne mislim da je to stvar investitora, to je primarno jedan etički problem, a onda je problem koji se tiče svakog stanovnika ovoga grada i okolice. Temeljna stvar u odluci da li će se Dubrovnik kao grad odlučiti za takav jedan projekt ili ne, se tiče vjerojatnosti dobitka. Dakle, vi ovdje ne govorite o nečemu što, vi ovdje ne smijete govoriti nikad o nečemu što je sigurno. Dakle, vi morate u toj nekoj studiji napraviti nekoliko scenarija. Dakle, a ti scenariji uključuju neku vjerojatnost ostvarivanja dobiti za grad, dakle, vjerojatnost povećanja proračuna ili smanjenja proračuna, kako već hoćete. Vi svakako morate uračunati vjerojatnost potresa na koji ekolozi upozoravaju s obzirom na projekt koji je također u kategoriji potencijalnih, to je Ombla. S obzirom na opasnosti od nekih ekoloških incidenata, s obzirom na to da golf tereni upotrebljavaju kemikalije, nisam stručan za to, ali kažem, ima stručnjaka koji to tvrde i to morate uzeti u obzir, jer inače ne možete to nazvati studijom. Sad, nakon svega što sam naveo, može ispast smiješno, primjedba tipično akademska, nije ispravno navedena niti literatura s kojom se autor složio, ali eto, vrijedi i to spomenuti. Izdvojio sam neke citate, bez namjere da vadim riječi iz konteksta, to sam naravno već učinio, ali sam se trudio da budem korektan. Dakle, autor kaže na stranici 1 u uvodu, citiram, ekološki, tehnički, tehnološki i slični aspekti projekta,
profilnom srežu, naravno, nisu predmetom ove studije. Okay. Onda na osmoj strani kaže potreba cjelovite realizacije projekta Golf Parka Dubrovnik za svim predviđenim sadržajima zapravo i nema alternativu u nekim drugim turističkim projektima po svim važnim obilježjima. Pa ne znam, ne poznajem dovoljno ponudu, o tome će gospođa Rusković govoriti, ponudu o kojoj se može pričati, ali ne možete vi zaključivati to ako prije toga niste naveli nikakve elemente da biste to zaključili. I konačno, koncepcija projekta Golf Park Dubrovnik, koji se planira izgraditi na sjevernim padinama itd. itd. temelji se na obilježjima mikrolokacije te održivim ekološkim, ekonomskim i socijalnim standardima kada je riječ o velikim projektima u financijskom, fizičkom i sadržajnom smislu. E pa, ako to nije u kontradikciji sa ovim prvim citatom, onda ne znam što bi moglo biti. Dakle, prvo kažete da ovi aspekti nisu dio studije, onda kažete da nešto nema alternative. I zadnje, meni osobno stvar koja najviše bode oči, ovo je direktno kopiran pasus, dakle to je cjelokupni citat poglavlja 11 na 28. stranici studije koje se zove oportunitetni troškovi, naravno tog projekta. Ja sam smanjio ovaj prvi tekst jer autor navodi samo što su oportunitetni troškovi. Ali je bitan ovaj drugi pasus gdje on kaže, postavlja se pitanje, pojavljaju li se oportunitetni troškovi u projektu Golf Park Dubrovnik? S obzirom na temeljna fizička obilježja i potencijala lokacije platoa Srđ Bosanka, alternativni, odnosno konkurentni projekt i ne samo turistički s prethodno predloženim financijskim i ekonomskim koristima zapravo i nije moguć. Čak i da je moguć, njegove financijske i ekonomske koristi bile bi daleko ispod onih koje se predviđaju ostvariti iz poslovanja projekta Golf Parka Dubrovnik. Pa prema tome ne pojavljaju se niti oportunitetni troškovi. Odnosno, oni su negativni i s ekonomskog stajališta u najširem smislu taj projekt posve prihvatljiv ne samo za ulagače, nego i grad Dubrovnik, Dubrovačko-neretvansku županiju, Republiku Hrvatsku, kreditori i vjerovnike. Bez sad mog finalnog suda, odnosno ponavljanja onog što sam rekao, na temelju te studije ne samo da se ne može izvesti ovakav zaključak, nego on opasan. Hvala lijepo.